Prošle nedelje 4. i 5. marta u Novom Sadu održano je pojedinačno prvenstvo Vojvodine za sve uzraste. Ispred boksarskog kluba Picasso su izašli Rakić Đorđe u konkurenciji omladinaca do 67 kg. On je poražen, nažalost, u finalu od takmičara iz Loznice, a Kotaraš Nemanja u konkurenciji juniora preko 80 kg je plasirao se u finale, koje zbog broja takmičara nije moglo tamo da se održi, pa će biti održano u Šidu 19. marta, gdje smo mi domaćini kolu lige, a ujedno će biti i preostali finalni mečevi sa prvenstva Vojvodine. I tu ćemo probati još jednog takmičara početnika da ubacimo da počne i on da odrađuje mečeve. Nadam se da će doći što više Šiđana da nas podrži i da vide kakvi smo i u organizaciji, kakvi smo i u našem sportu. U sportskoj hali 19. marta sa početkom u 14 časova.